Udruženje građana oboljelih od plućne hipertenzije DAH u Bosni i Hercegovini već 7 godina obilježava Svjetski dan plućne hipertenzije. Svake godine nastoji uključiti što veći broj udruženja, klubova, institucija i drugih organizacija, te djece i građana kako bi zajednički podizali svijest o ovoj bolesti. Danas smo u prvoj osnovnoj školi, koja inače naš redovan partner u obilježavanju Svjetskog dana plućne hipertenzije. Zaista sve pohvale za podršku koju nam daje ova škola, njen direktor i profesor Amir Muminović. Tako da neizmjerno smo im zahvalni i očekujemo da ćemo nastaviti našu saradnju. Prva osnovna škola već duži niz godina ima uspješnu saradnju sa udruženjem DAH i nadamo se i daljnjoj saradnji, uspješnoj saradnji. Dali su nam punu podršku, puno dobrih informacija. Također mi smo kao dobar domaćin pružali im sve usluge i evo i danas obilježavamo Svjetski dan plućne hipertenzije. Imamo već niz godina saradnju sa Verom, sa plućnom hipertenzijom i evo na svaki način pomažemo da se prepozna ova rijetka bolest i da ukažemo koliko mi možemo da djeci prenesemo znanja vezano za ovu bolest i da možda danas, sutra ako bi otkrili simptome kod sebe ili kod svoje porodice da bi mogli znati o čemu se radi, jer je ovo stvarno rijetka bolest koja nekada i u medicini nije baš, doktori ne mogu odmah prepoznati. Pored predavanja i sportskih igara sa učenicima prve osnovne škole, Dan plućne hipertenzije ove godine se obilježava i kroz druge aktivnosti. Jednu od njih realizuje nastavnik Amir Muminović, koji grupu učenika sa predstavnicima Zavidovičke gradske vlasti vodi u Tursku. Ovo je 3. godina za redom kako naša općina ima suradnju sa Turskom, to je sa gradom Bursa. Tamo se održava turnir u košarci za učenike do 16 godina. Evo, bit će prilika da ukažemo i tamo na ovaj problem, podnijećemo majice promotivne, zastavce i tako dalje, daćemo svoj jedan doprinos na koji god možemo naći, to ove godine će biti i obuhvaćena i Turska, tako da ćemo imati tamo priliku da sa 11 naših sportaša i 2 trenera promovišemo malo, da kažem, ovu rijetku bolest. Osim toga, ići ćemo na krivaja rafting krajem mjeseca. U Zenici će to biti obilježeno je već bojenjem Zeničke arene i pješačkog jalistskog mosta u plavu boju plućne hipertenzije. A osim toga, učestvovat ćemo neki naši predstavnici, znači učestvovat će u Zeničkom ceneru, to je poznati maraton koji se sredinom mjeseca održava u noćnim satima u Zenici, dok ćemo u Sarajevu, evo već smo imali sa jednom omladinskom studentskom organizacijom, upriličen je već susret gdje smo govorili o plućnoj hipertenziji, grupa trčanje i to će nas također podržati. Vjerovatno i Ismet Škulj je najavio novo putovanje po Europi van Bosne i Hercegovine, ali nije siguran datum, najvjerovatnije će to biti posljednjih dana mjeseca maja. Inače, plućna hipertenzija je rijetka bolest plućne cirkulacije. Javlja se povišen pritisak u krvnim sudovima koji postaju neelastični. Na taj način krv u plućima ne može dovoljno cirkulisati te dolazi do slabijeg rada pluća i općeg manjka kiseonika u organizmu. Pacijenti oboljeli od ove bolesti najčešće nemaju nikakve vidljive simptome, tako da ju je dosta teško dijagnosticirati. Ponekad prođe i 2 godine da se dođe do prave dijagnoze. Ono što je najvažnije to da osobe koje osjete učestalo zamaranje, kratak dah, dah u pričanju ili promuklost, sve su to simptomi plućne hipertenzije, se javljaju u mnogim drugim bolestima i pluća i štitne žlijezde i srca, tako da je doktorima vrlo teško da dijagnosticiraju. Najsigurniji način dijagnosticiranja je kateterizacija desne strane srca, koja evidentira znači taj plućni pritisak, koji se kasnije može vidjeti na ultrazvuku srca. U pitanju je neizlečiva bolest. Jedini način za izlečenje jeste transplantacija srca ili pluća ili i srca i pluća. Postoje određeni lijekovi, ali oni služe samo zato da bolest drže pod kontrolom. Ti lijekovi koji je drže pod kontrolom na tržištu Bosne i Hercegovine javljaju se samo 2
od 14 koji se koriste u svijetu. A ni ta dva nisu dostupna svima. Tako da izuzetno su skupi, baš zato što je bolest rijetka. Aktivnost udruženja na obezbeđivanju lijeka za sve PH pacijente u Bosni i Hercegovini je usmjerena upravo na to da lijek dobiju svi PH pacijenti. Pa makar taj osnovni, taj najjeftiniji koji i on košta preko 1000 maraka na mjesečnom nivou. Dostupnost i cijena lijekova za plućnu hipertenziju za pacijente u našoj zemlji, nažalost, zavisi od toga u kojem entitetu i kantonu žive. U Zeničko-Dobojskom kantonu im je već neko vrijeme obezbijeđena refundacija iznosa 50% vrijednosti lijeka koji koriste. Trenutno su u toku pregovori da se to poveća na 100%, kao i da se lijekovi nađu na esencijalnoj listi ovog kantona.